Fudbaleri Spartaka juče su završili dvonedeljne pripreme u Ohridu. U posljednjoj proveri protiv Mladosti iz Lučana zabeležili su još jedan remi sa najnepopularnijim rezultatom od 0:0. Zbog obilne kiše teren je bio blatnjev i težak za igru, pa se meč igrao dva puta po 35 minuta. Prvu priliku Spartak imao u prvim minutama kada je nakon slobodnog udarca koji je izveo kapiten Vladimir Torbica, lopta došla do Đorđa Ivanovića koji je šutirao pored gola. Nešto kasnije neuspeo pokušaj iz daljine izveo je Nemanja Milić, a Mladost je uzvratila šutem Živanovića. U nastavku u susretu usledio je dobar napad plavih golubova koji je potekao od Novajlije Nenada Šljivića preko Slobodana Novakovića, ali je pogodak sprečila odbrana Lučana da bi u finišu meča Mladost propustila dve poluprilike, tako da je susret okončan ne samo bez pobednika, već i bez golova. Na Ohridu Spartak je odigrao ukupno 5 kontrolnih utakmica u kojima nije primio ni jedan gol, a postigao je 2 i to u pobedi nad Metalurgom iz Skoplja. Na jučerašnjem susretu Subotičani su nastupili u sljedećem sastavu: Janošević, Farkaš, Milošević, Kovačević, Antonić, Jočić, Šljivić, Tumbasević, Torbica, Ivanović i Milić, a igrali su još i Novaković, Mudrinski, Tomić, Ilić, Zlatković, Žuk, Makarić i Mrkela. Fudbaleri Spartaka noće su stigli u Suboticu i sada imaju zasluženu pauzu do ponedeljka 15. februara, kada će na gradskom stadionu nastaviti sa pripremama za nastavak prvenstvene trke u Jelen Superligi, koje će uslediti 20. februara utakmicom u Novom Sadu protiv Vojvodine. Posljednjeg dana zimskog prelaznog roka ženski fudbalski klub Spartak je predstavio novo pojačanje za nastavak prolećnog dela prvenstva Srbije. Tako se na spisku Spartakovih fudbalerki nalazi i ime kvalitetne 24-godišnje seniorske reprezentativke Srbije Olivere Marković. Ona igra na poziciji napadača, a krasi je brzina i osjećaj za gol. U redove aktuelnog državnog šampiona i osvajača Kupa Srbije, Olivera Marković je došla iz Engleske gdje je nastupala za FC Keisham Town Ladies. Inače, fudbalerke Spartak u nedjelju 14. februara odigraće prvu prijateljsku utakmicu u ovoj godini i to u Osijeku protiv istoimenog ženskog nogometnog kluba. U hali sportova sutra će se odigrati utakmica regionalne SEHA ligi između rukometaša Spartak Vojputa i PPD Zagreba, ekipe koju kao trener predvodi Veselin Vujović. Početak susreta zakazan je za 18:40, a ulaz je besplatan. Kad smo već kod rukometaša Spartak Vojputa, treba reći i to da je u konferencijskoj sali Rukometnog saveza Srbije obavljeno žrebanje za četvrtfinale Kupa Srbije za 2016. godinu. Voljom žreba protivnik Spartak Vojputa bit će ekipa Obilića koja je napravila par iznenađenja u ovogodišnjem kup takmičenju. Nakon eliminacije Crvene zvezde iz najmasovnijeg takmičenja u finalu grupe Centar, savladali su još jednog superligaša, ekipu Rudara sa 27:26, i tako su se našli u četvrtfinalu Kupa Srbije. Prvi mečevi su na programu 9. marta, a revanš susreti 30. marta. Perspektivna Subotičanka Leona Rogić, inače standardna državna reprezentativka Srbije u umetničkom klizanju u kategoriji mlađih juniorki, osvojila je 11. mesto u ultrajakoj kategoriji Advanced Novice na Eurokupu koji se održava u Sofiji. U konkurenciji 23 takmičarke iz 12 zemalja, Leona je posle kratkog sastava ostvarila svoj do sada najbolji rezultat sa 29,69 bodova. U redovnoj prvenstvenoj utakmici Prve savezne lige u hokeju na ledu juniori Spartak izgubili su sinoć na stadionu Mali sportova od vršnjaka iz Beogradske Crvene zvezde sa 2:9. Rezultati po trećinama 0:3, 0:5 i 2:1. Uzvratni meč je na programu sutra u Beogradskoj ledenoj hali Pionir sa početkom u 16 časova. Od danas do nedjelje 14. februara selekcije hokej kluba Spartak u kategoriji 11-godišnjaka i 9-godišnjaka, kao i Girls Serbia uzrast od 10 i 12 godina, za koje nastupa i desetak devojčica iz Spartaka, učestvovaće na međunarodnom turniru Happy Hockey Days 2016. u Sarajevu, na kojem će se odigrati po 9 mini utakmica, kao i po 2 prijateljska susreta sa domaćinom, ekipom Vukovi u kategoriji
kategoriji 12-godišnjaka, odnosno Girls Bosnia do 16 godina starosti u selekciji devojčica. U nedjelju 14. februara u Novom Sadu odigraće se i dva meča prvenstva Srbije između 14-godišnjih hokejaša Spartaka i Beogradskog Red Tima i NS Starsa. U Beogradu se danas i sutra održava tradicionalni međunarodni turnir u rvanju grčko-rimskim stilom Ljubomir Ivanović Geđa. Na ovom prestižnom nadmetanju nastupit će i tri klasičara Spartaka, olimpijac Davor Štefanek, Emil Janković i Norbert Čikoš. U hali sportova večeras će se odigrati redovna prvenstvena utakmica 15. kola Prve savezne ligi između odbojkaša Spartaka i Željezničara iz Beograda. Taj susret počeće u 19 sati, a ulaz je besplatan. Za razliku od odbojkaša, odbojkašice Spartak Nisa u narednom prvenstvenom susretu Vijene Štediše lige neće igrati pred svojim navijačima. Subotičanke sutra putuju u Staru Pazovu, gdje će odmeriti snage sa tamošnjim jedinstvom, a sljedeće nedjelje odbojkašicama Spartak isto u Staroj Pazovi predstoji finalni turnir jubilarnog 50. po redu Kupa Srbije, koji će se isto tako održati u Staroj Pazovi, a golubice će se prvo nadmetati sa aktuelnim državnim prvakom Beogradskom Vizurom. U 20. kolu prvenstva Prve savezne lige košarkaši Spartaka sutra putuju u Kruševac, gdje ih očekuje domaći Napredak Rubin. Nakon tog meča za košarkaše će uslediti dvonedeljna pauza u šampionatu, jer predstoji odigravanje utakmica za Kup Srbije. U nedjelju 14. februara u hali sportova odigraće se redovna prvenstvena utakmica Prve savezne lige između košarkašica Spartaka i Vrbas Medele. Početak susreta zakazan je za 16:30, a ulaz je besplatan. Meč 13. kola prvenstva Prve savezne lige između stonotenisera Spartak i Beogradskog Partizana odigraće se sutra u stonoteniskoj hali u hali sportova. Početak susreta zakazan je za 18 sati, a ulaz je besplatan. U 13. kolu šampionata Prve savezne lige stonoteniseri Spartak Stosa isto sutra putuju u Kikindu, gdje će odmeriti snage sa istoimenim domaćinom. U Somboru sutra će se odigrati prvo kolo Lige Vojvodine u rukometu za dečake, rođene 2001. godine, u kojem će nastupiti rukometaši Spartak Vojputa predvođeni trenerima Draganom Ristićem i Vladom Đurovićem. U konkurenciji 8 ekipa mladi putari pokušat će da odbrane prošlogodišnji naslov prvaka.